Bez uvida u dokument koji su predstavnici političkih stranaka prihvatili u Briselu ili nisu, bilo bi teško razumjeti šta je rezultat sastanka. Ono što je pisalo na papiru tumačili su na svoj način, uglavnom različito. Tačka 3 deklaracije koje se kaže posvećeni punom poštovanju svih konačnih i obavezujući odluka međunarodnih i domaćih sudova. U redu. Što? Prihvatili ste genocid u Srebrenici, gospode iz SNSD-a Milorada Dodika. Nije problem, to se opšta da ljudima. Piše tamo da se prihvataju neke odluke stranih i domaćih sudova. Ok. Ali isto tako izbačeno. Onaj rečenica koja je zlače, uključujući Ustavni sud Bosne i Hercegovine, to je prekriženo. Različita tumačenja i kada je riječ o 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o zahtjevu za članstvo BiH u Evropskoj uniji i kada je riječ o izborima i obavezama nakon izbora i o brojnim drugim pitanjima na koja su se BiH političari ranije obavezali nekim drugim aktima. Sporazum koji su 12. juna prihvatili u Briselu čelnici političkih stranaka treba da osigura funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu koja će napredovati na evropskom putu. Nisu ga prihvatili ni svi učesnici, ali da jesu, pitanje je kako osigurati njegovu provedbu. Bez tog mehanizma sankcije, tvrdi delegat u parlamentu BiH Zlatko Miletić, ni sastanak ni prihvaćeni dokument ne znače ništa. Bili su deseci sličnih, kaže, pa nikom ništa. Ako uzmete da ljudi kažu da u roku od 6 mjeseci moramo donijeti određene propise, u ovom slučaju 4 zakone, šta je posljedica nedonošenja? Znači, nedostaje rečenica da kažu, gospodo, ne donesete li to u roku od 6 mjeseci i svi ćete biti smijenjeni. Tačka. Urednik portala Politički BA, Sead Numanović, pažljivo je analizirao dokument čija je važnost, kako uviđa, znatno manja nego što se samim reakcijama nastoji predstaviti u javnosti. Dokument, kakav je prihvaćen, ne znači ništa. To je faktički sukus onoga što je pričano već pa i godinama, inače su se naši zvaničnici obavezivali u nizu navrata i u isto toliko navrata nisu održali riječ, da ne kažem nešto grublje. Dokument pak ne znači ništa posebno, ali mi smo osuđeni na to da biramo između dva zla i mislim da je ishod sastanka ipak bio manje zlo. Adnan Huskić, s druge strane, uviđa i štetne posljedice za BiH. Nije ovo ni prvi ni posljednji sastanak, kaže, kao ni dokument kojim se prihvataju reforme, ali samo na papiru. Ako ovo prođe, a proći će vrlo vjerovatno baš tako, jel, da od toga ne bude ništa ili da nikakve konkretne koristi od toga ne bude, imat ćete sigurno one koji će reći, pa pogledajte već koliko inicijativa smo dole pokušali, ništa se nije pomjerilo sa mrtve tačke. U tom smislu ja je smatram za vrlo štetno, jer je urađeno bez ikakve pripreme i mislim da čak i nije iskreni pokušaj da se stvari pomire sa mrtve tačke, da se moramo na kraju zapitati čemu to vodi. Konkretan odgovor na to pitanje sačekat će izbore 2. oktobra. Do tada je teško računati na bilo kakav pomak, nije ga bilo ni protekle 3 godine. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Sarajevo.